Mnogo tema, a premalo vremena. Pomoć Švedske je od velikog značaja, istakla je šefica BH diplomatije. Uz pomoć Švedske ambasade, u aprilu 2017. godine uspostavljen je Challenge to Change program. Cilj tih projekata jeste bio smanjivanje nezaposlenosti, poboljšanje konkurentnosti te održivi društveno-ekonomski razvoj u Bosni i Hercegovini. Švedski ministri su između ostalog govorili o saradnji dviju zemalja na problemu organiziranog kriminala. Ministrica vanjskih poslova Švedske se osvrnula na predstojeće izbore u Bosni i Hercegovini. Pozdravila je održavanje izbora u Mostaru prvi put nakon 12 godina. Švedska je veliki donator u Bosni i Hercegovini, posebno u području reformi koje je vode ka sticanju statusa zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Također važno je da se izbori održe svuda u zemlji na način koji će podsticati ujedinjenost i saradnju. Važno je da se smanje političke tenzije i da se radi na pomirenju. Problem međunarodnog organiziranog kriminala koji potiče sa Zapadnog Balkana je ozbiljan problem u Švedskoj i u drugim zemljama Evropske unije. Uglavnom se tiče krijumčarenja vatrenog oružja i droga. Evropska unija kolektivno, ali i države članice pojedinačno, čine napore da se bore protiv ove vrste kriminala. Visoka delegacija Švedske snažno podržava proširenje Evropske unije na Zapadni Balkan i evropski put naše zemlje. Bosni i Hercegovini ostaje da čeka.